Župa rođenja Blažene Djevice Marije u Ruščici kod Slavonskog Broda proslavila je župnu svetkovinu. Svečano euharistijsko slavlje predslavio župnik iz mjesta Garčin, velečasni Tomislav Karavidović. Nije mala gospa zato što je ona fizički bila mala beba, nego mala gospa po njezinom stavu. Ona je bila mala u svom životu u odnosu prema Bogu, da bi Bog od nje u proslavi učinio veliko. Tako je mala gospa bila mala da bi postala velika. I ono što mi od njezinog života itekako trebamo naučiti jest taj stav poniznosti u odnosu prema Bogu. Stav poniznosti i skrušenosti, slušajući i od Boga, braćo i sestre, očekujući nekako smjer i putokaz u svom životu. I onda i mi možemo, mali u životu, biti u Bogu veliki. Jer ako smo veliki sami po sebi, u svojoj veličini, egoizmu, aroganciji, zapravo ne vidimo da smo itekako neznatni i mali. U okviru duhovne priprave za proslavu blagdana rođenja Blažene Djevice Marije Male Gospe, svetu misu uočnicu predslavio župni vikar u župi Gospe brze pomoći velečasni Marko Obradović.